Zahvaljujem poštovani predsjedniče, kolegice i kolege, poštovana javnosti. Evo danas moram progovoriti o obrani od tuče u Hrvatskom Zagorju, Zagorskoj županiji, Varaždinskoj županiji, Međimurskoj županiji, Bjelovarsko-bilogorskoj jer imamo stvarno velikih problema. Kao što znate, prošle godine su oni koji su godinama gledali u nebo prije nevremena, znači naši raketari su najavili, oni koji poznaju te oblake i zbivanja oko vremena i vremenskih prilika su najavili da će ove godine tuče biti sve jače i jače puno nego što su bile prošle godine, a prošle godine su bile katastrofalne i možemo reći da su imale stvarno razarajuću moć. Nažalost, sva ta nevremena koja se evo dešavaju zbog vremenskih prilika, drugačijih, zbog meteoroloških promjena, posebice utječu na sjeverozapad Hrvatske, a ono što smo mi htjeli poduzeti da se pokrene opet obrana od tuče, da se pokrene sustav obrane od tuče, nažalost to nam nije uspjelo. Naime, možemo reći slobodno da je sustav obrane od tuče trenutno u izuzetno lošem stanju, odnosno da je gotovo u cijelosti van funkcije. Upotreba protugradnih raketa je ukinuta još 2020. godine. Istovremeno, raketari su ostali bez radara i radioveza, a mreža sustava obrane od tuče je znatno pa gotovo i uništena. A nakon pozivki Ministarstva poljoprivrede u raspravi se uključilo i Državni hidrometeorološki zavod i stalno ponavlja kako je obrana od tuče neefikasna te da nije znanstveno dokazana njezina učinkovitost. Bez obzira na to, mi znamo da smo i primili velika nevremena, međutim, takve posljedice od tuče nisu bile. Tuča koja je padala prošle godine u Hrvatskom Zagorju i sve ono što je uništila, to je bilo stvarno katastrofalno, uništavala je i domove i automobile, a da ne govorimo o poljoprivrednim kulturama. I naravno da je najveća šteta izazvana baš u dugogodišnjim nasadima kao što su voćnjaci i vinogradi. I nakon toga je došla ministrica poljoprivrede u Zagorje i rekla je da će pomoći Zagorcima, da će pomoći i Varaždincima, međutim od toga se nije desilo ništa. Već su naši sugrađani upućeni na osiguravajuća društva da se osiguraju svoje nasade i da će na taj način imati naknadu štete. Međutim, danas kad dođete u osiguravajuće društvo, onda vam osiguravajuće društvo osigura vaše nasade u periodu kad u pravilu tuče nema. Ove godine se desilo evo da smo imali tuču prije 4 dana u Kumrovcu. Na sreću nije padala dugo i nije napravila neku veliku štetu, ali s obzirom da je vegetacija krenula, da je to bilo malo krupnije i da je trajalo malo duže, štete bi bile jako velike. Znači, možemo reći da niti meteorološke otopine koje se koriste u prizemnim generatorima više nemamo jer je gotovo svim tim otopinama istekao rok još prije par godina. Što znači da možemo reći da je sustav obrane od tuče devastiran i zapušten, iako službeno nije ukinut. Nemojmo zaboraviti da Ministarstvo poljoprivrede, na čelu sa ministricom Marijom Vučković, krši zakone Republike Hrvatske. Ono što nas posebno opterećuje u ovom momentu je što se krši zakon o sustavu obrane od tuče, koji je još uvijek na snazi. On nije ukinut. Uz to se krši i Poslovnik Hrvatskog sabora, jer se ne odgovara na pitanje zastupnika. Ja sam ovdje postavio pitanje gospođi ministrici, kad je rekla da će ići u hidrometeorološki zavod na razgovor, zamolio sam je ovdje za ovom govornicom da mi pošalje informaciju što je dogovoreno i kako će se postupati u ovoj godini što se tiče po pitanju obrane od tuče. Međutim, odgovor nisam dobio. Isto tako se krši i Zakon o medijima kao i Zakon o pravu na pristup informacijama, budući da se ne odgovara niti na pitanje medija, iako su ta pitanja upućena višestruko. Nemojmo zaboraviti da je u proračunu predviđen jedan dio novaca, ali je predviđen samo za zapravo za uništenje onih preostalih raketa koje su ostale i materijala koji je ostao, nema se namjeru krenuti u obranu tuče. Ja sam napisao amandman, taj je amandman odbijen sa širokim i dugačkim obrazloženjem od Državnog hidrometeorološkog zavoda, međutim od toga ništa. Isto tako, istovremeno se u jednom mediju u Zagorju digitalno potpisivala peticija. Prikupili smo 12.500 potpisa. Znači, Zagorje Internacional je prikupio 12.500 potpisa koji traže da se uvede ponovo sustav obrane od tuče. Ja se nadam da to čuje ministrica i
ljudi iz Državnog hidrometeorološkog zavoda i da će nešto poduzeti.